Napustio nas je i kolega Željko Roško, dugogodišnji novinar HRT-a. Umro je u Zagrebu u 59. godini nakon duge i teške bolesti. Osim kratkog vremena provedenog na televiziji, gotovo cijeli radni vijek proveo je na radiju, a bio je jedan od utemeljitelja Radija 101. Kao novinar bio je sudionik Domovinskog rata, a dobitnik je i HND-ove nagrade Marija Jurić-Zagorka za reportažu. Željka Roška pamtit ćemo po sjajnim dokumentarnim zapisima i osebujnim novinarskim komentarima, posebice u Šuškalici, emisiji u kojoj je završio novinarski staž na Hrvatskom radiju.